Istovremeno, anonimni američki zvaničnici navode da je Centralna obaveštajna agencija tokom septembra izvršila 20 napada bespilotnim letelicama u Pakistanu, što je do sada najveći broj takvih napada tokom jednog meseca. Za to vreme direktor evropske policije Rob Wainwright upozorava da su islamske terorističke organizacije u Evropi i dalje aktivne. Wainwright je komentarisao izveštaj da su obaveštajne službe otkrile terorističku zaveru za napade na više evropskih gradova. Prema izveštajima u britanskim i američkim medijima, te akcije bile bi slične napadu u Mumbaju u Indiji 2008. Dok je Evropa upozorena na moguću terorističku zaveru, američka državna sekretarka Hillary Clinton izjavila da ne želi da komentariše specifične obaveštajne podatke, ali je rekla sledeće. We know that Al-Qaeda and its network of terrorists. Znamo da Al-Qaeda i njena mreža terorista žele da napadnu ciljeve u Evropi i Sjedinjenim državama. Američki eksperti za terorizam navode da su Al-Qaeda i druge ekstremne islamističke grupe našli utočište u severnom Vaziristanu, planinskoj oblasti na severozapadu Pakistana, duž granice sa Afganistanom. Većina tih zavera kuje se u Pakistanu na granici prema Afganistanu, gde je Al-Qaeda našla utočište. Jeff Dressler iz Vašingtonskog instituta za proučavanje rata nedavno je posetio Afganistan kako bi pružio dodatne savete komandantu američkih i međunarodnih snaga u toj zemlji, generalu Davidu Petreusu. On kaže da nije jasno da li postoji veza između zavere za vršenje napada u Evropi i nedavnih američkih napada bespilotnim letelicama u Pakistanu. Tamo se krije više pobunjeničkih grupa, a Al-Qaeda je samo jedna od njih. To je neka vrsta pobunjeničkog osinjeg gnezda. Analitičari kažu da ekstremističke grupe koje su se sklonile u ovu oblast, kako iz Afganistana, tako i iz drugih delova Pakistana, nisu naišle na otpor pakistanske armije, uglavnom zahvaljujući ranijim vezama Hakanija i pakistanske vojske. Stručnjak za kontraterorizam Brian Fishman radi u novoj američkoj zadužbini. The Haqqani network in particular has long been supported by the Pakistani government. Haqqanijeva mreža je dugo uživala podršku pakistanske vlade, delimično zato što grupe poput nje i afganistanskog talibana pružaju Pakistanu neku vrstu strateškog zaleđa protiv Indije. Analitičari smatraju da nije tipično za Haqqanijevu mrežu da planira napade protiv Zapada. Fishman više pažnje poklanja drugoj grupi. Moguće je da postoji veza između zavera protiv Zapada i islamskog pokreta Uzbekistana. Ta grupa je sada također prisutna u severnom Vaziristanu. Fishman smatra da će ekstremisti u buduće vršiti više napada sličnih onom u Mumbaju 2008. Pre svega, lakše je nabaviti puške nego napraviti bombu. Pored toga, to omogućava teroristima da nastave napade tokom dužeg vremenskog perioda. Fishman dodaje da će to u većoj meri privući pažnju medija i podići profil terorističkih grupa. Jeff Dressler ukazuje da je rešenje da se nastavi s akcijama protiv pobunjenika. Ako nastavite da vršite pritisak na njih, posle izvesnog vremena, oni postaju toliko demoralisani i izolovani da žele da odustanu od borbe. Mislim da to treba da bude cilj. Međutim, pakistanski zvaničnici upozoravaju da napadi bespilotnim letelicama narušavaju suverenitet njihove zemlje. Sjedinjene države nisu do sada zvanično priznale da američke bespilotne letelice nadleću pakistansku teritoriju da bi vršile napade na ekstremiste.